Aleksandar Vučić je sa predsjednikom Evropske banke za obnovu i razvoj razgovarao o investicionom samitu Zapadnog Balkana i infrastrukturnim projektima. Vučić se ranije sreo sa visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku Federico Mogherini, ministrima inostranih poslova Austrije Sebastianom Kurcom i Italije Paolom Gentilonijem. Predsjednik vlade Srbije razgovarao je i sa premijerom Švedske Stefanom Lofvenom o ekonomskoj saradnji dveju zemalja, migrantskoj krizi i evropskim rješenjima. Vučić je tim povodom rekao da su se glavne teme susreta odnosile na ekonomske odnose Srbije i Švedske, naglasivši da kompanija IKEA do kraja godine počinje izgradnju prvih objekata u Srbiji. On je naveo da ulaganja i poslovanje skandinavskih kompanija u Srbiji predstavljaju znak da smo ekonomski sigurna zemlja, uz ocenu da je to dobar signal drugim investitorima. Premijer je istakao da i druge švedske kompanije kao što su Tetra Pak i ABB posluju u Srbiji i dodao da očekuje dolazak i mnogih drugih investitora. Vučić je ujedno rekao da očekuje posetu švedskog premijera Srbiji u toku ove godine, kao i da je Švedska zadovoljna čvrstim ekonomskim stavom Srbije. Radit ćemo na poboljšanju poslovnog ambijenta i privlačenju stranih investicija. I to su nam glavni ciljevi, dodao je premijer. Pa nema nikakve sumnje, mi smo i prošle godine imali, kada nismo ništa veliko privatizovali, dakle ni Telekom, ni aerodrom, imali smo 1.600.000.000, što je zaista značajno. Ali da bismo mi mogli da dobro živimo, nama je potrebno da to bude u kontinuitetu preko 2 milijarde. Da nam to ne budu iskakanja, već da to u kontinuitetu bude preko 2 milijarde. Zato su nam ovakve zemlje koje se šire, koje imaju odlične ekonomije kao što je Švedska i sve ove kompanije koje mogu da nam pomognu i u dobrom menadžmentu, koje mogu da nam pomognu i u stvaranju još boljeg imidža Srbije, zato su nam veoma važne. Aleksandar Vučić će u Davosu prisustvovati i okupljanju lidera i diskusiji na temu kako odgovoriti na humanitarnu krizu.